Za naredni dvogodišnji period Skupštinom privredne komore Brčko distrikta će rukovoditi predsjedništvo koga čini po jedan predstavnik tri konstitutivna naroda, Veselin Panić, Sead Slomić i Niko Jakovljević, s tim da je Panić prvih 8 mjeseci ujedno i predsjednik privredne komore. Za sigurno ćete imati sasvim drugu sliku u privrednoj komori u narednom periodu, a to ćemo za sigurno zajedničkim radom mene, gospodina Nike i gospodina Seada napraviti i učiniti za dobrobit svih privrednika Brčkog distrikta, popraviti sve odnose koji su se narušili u samoj privrednoj komori. Panić je najavio i profesionalizaciju postojećeg zaposlenog osoblja u komori kako bi što više radili u interesu privrednika Brčkog distrikta. Što se tiče zakonitosti provedenih izbora, novi prvi čovjek privredne komore je naglasio da je to učinjeno na najdemokratičniji mogući način. Ja čak sam iznenađen kako je stručna služba to dobro sprovela, tako da ne vidim baš nikakav propust i mislim da je kvalitet došao do izražaja, jer su članovi privredne komore izgleda isključivo sada gledali kvalitet ljudi koji će ih predstavljati. Član predsjedništva Skupštine i potpredsjednik privredne komore Sead Slomić rekao je da je izvan komore ostalo desetak dosadašnjih članova koji nisu redovno plaćali članarinu, a koji su u posljednjih 8 mjeseci bili blokirali rad komore. On je rekao da će nova rukovodna struktura ponovo sa udruženjem poslodavaca Brčkog distrikta i vladom naći povoljna rješenja za razvoj privrednog sektora. Što je najvažnije je sada u privrednu komoru, odnosno organe upravljanja su došli jedan Bimal, jedan Termoelektro, Brčko gas i tako dalje i tako dalje. Te firme sa ranijim načinom biranja nisu bile omogućene da učestvuju u tome. Govoreći o planovima za naredni dvogodišnji period, treći član predsjedništva Skupštine privredne komore iz reda hrvatskog naroda Niko Jakovljević istakao je nastavak dobre saradnje sa lokalnom vlašću, naročito sa vladom i njenim stručnim službama. Isto tako i sa Skupštinom Brčkog distrikta, zakonodavcem, na koje ćemo morati sada malo više tereta baciti kada je u pitanju dorada zakona i njihovih manjkavosti, kako bi bilo sve opće dobro za naše gospodarstvenike. Članovi predsjedništva Skupštine privredne komore rekli su da su spremni da okrenu novu stranicu i naprave suštinske promjene u ovoj interesnoj organizaciji privrednika koju su do sada potresali skandali, svađe, nejedinstvo i neefikasan rad. U predsjedništvu Upravnog odbora privredne komore također u narednih 24 mjeseca izabrani su Radomir Kovač, Ermin Đindić i Velibor Jakić.